Razvod Meline Džinović i Harisa Džinovića danima unazad je glavna tema u medijima, a sada je njihov rastanak prokomentarisao pjevač Šerif Konjević. Šerif je otvoreno govorio o Harisu i njegovoj trenutnoj situaciji. Nikad ne znaš u životu šta te čeka. Mnoge moje kolege koje komentarišu tuđe živote, u ovom slučaju Džinovićev, imaju mnogo gore probleme. Nemojte pričati, nikad ne znaš. Meni je žao da se ljudi rastaju jer ja imam porodicu. Bilo šta drugo negativno da kažem neću jer nemam razloga, rekao je Konjević. Podsjetimo, prije nekoliko dana se oglasio Harisov mlađi kolega, nekadašnji učesnik Zvezda Granda, Rajo Simonović, koji je otvoreno govorio o njegovom razvodu. To je moj prijatelj i kolega i čovjek koga, kao i njegovu karijeru, izuzetno poštujem. To je čovjek koji me uvijek ispoštovao, čak i na Pinkovim zvezdama kada sam učestvovao i došao od samog finala, kao i u Zvezdama Granda. Uvijek mi davao komplimente na račun pjevanja, ponašanja i izgleda. Nekako imamo tu međusobnu dobru energiju. Inače, on je jedan veliki profesionalac i veliki čovjek. Tako da imam jako lijepo mišljenje o njemu i naravno da nisam imao do sada prilike da se uvjerim suprotno. Čak me uvijek ispoštovao kad god sam gostovao i nastupao na njegovim koncertima. Bio gost s publike ili njegov mlađi kolega i imam lijepe uspomene, lijepo mišljenje o tom čovjeku. Istakao je na početku razgovora i otkrio da je Haris nevjerovatno pozitivan lik.